U Nišu je počeo festival Nišvil Jazz Teatr na kojem će do 8. augusta biti izvedeno 8 predstava. Na festivalu učestvuju pozorišne trupe iz Srbije, Makedonije, Hrvatske, Bugarske, Francuske i Amerike. Sve predstave su besplatne, a cilj organizatora je da publiku vrati modernom pozorišnom izrazu. Slogan festivala je Čežnja za utopijom. Da, to jeste moja tema ove godine koja mi se nametnula u odnosu na ono što sam birala. Znamo da utopija znači mesto koje ne postoji, ali predstave su nekako ljudi koji više ne postoje, kojih izgubili smo mnogo ljudi u zadnje dve godine. Na neki način su se predstave bavile na taj način, tom utopističkom idejom za nešto bolje. A u stvari, obične stvari su postale utopizam danas. Nišvil Jazz teatarski festival otvoren je u Oficirskom domu izložbom fotografije izazov scena kadar Lidija Antonović. Premijerno je prikazan dokumentarni film Svet je na leđima ženu produkciji Nove mreže u režiji Maje Mitić. Ovo je dokumentarni film o seksizmu u razgovoru sa Mirjanom Karanović. Priča o Mirjani Karanović, odnosno o filmu Svet na leđima žene, je priča o svim ženama koje se rađaju, odrastaju i žive ovde na Balkanu, ali ispričane na jedan način kroz, naravno, vizuru dive srpskog glumišta Mirjane Karanović, koja je govorila o problemima sa kojima se ona suočavala i tokom odrastanja, i tokom studiranja, i tokom svoje karijere, i na početku, ali evo sada i u ovom zrelom dobu kada se bavi i rediteljskim poslom. I ona je kroz ovaj film otkrila ono što možda nikada do sada nije. Prve večeri teatarskog festivala izvedeno je od Tvrđavskog mosta do amfiteatra na Nišavi, parade i predstava Vartalj, Mimart, teatra iz Beograda. Predstava Refleksija kontra teatra iz Nišu, režiji Miloša Cvetkovića, prikazana je u amfiteatru na Nišavi. Finale glavnog programa Nišvil Jazz teatra je u ponedeljak 8. augusta, kada će biti izvedena predstava Balkan Bordelo čuvenog njujorškog pozorišta La Mama, koji izvode u koprodukciji sa Ateljeom 212 i Teatrom Kendri iz Prištine uz podršku fondacije Moji Balkan. Naslovnu ulogu tumači Svetozar Cvetković. On the women they rape, on the houses they burn, on the men they put to death. I have to kill them with my own hands. It's the only way I can end this rage.